Više ne bi trebalo da ima dileme oko toga kuda će i kada biti izgrađena saobraćajnica koja Milanovac povezuje sa autoputem na koridoru 11. Gradit će se prema ranijem idejnom rešenju CIP-a od Tenka u Nevadama ka severozapadu preko Klatičeva do petlje u Takovu. Na sastanku sa potpredsednicom vlade Zoranom Mihajlović prošle sedmice u Čačku, vrh Milanovačke samouprave dobio je zeleno svetlo da izradi plan detaljne regulacije ovog poteza, a opštinsko veće danas je za taj postupak usvojilo i nacrt odluke. Dinamika radova bi trebala da se odvija da do nove godine uradimo sve pripremne radove, to jest svu dokumentaciju potrebnu za izgradnju saobraćajnice, a da početkom 2019. godine i početkom građevinske sezone krenemo u samu izgradnju saobraćajnice. Naravno, dinamika radova izgradnje saobraćajnice zavisi od mnogo faktora. Jedan i osnovni je vreme, pa ćemo videti da li ćemo uspjeti u 2019. potpuno da je završimo ili će možda jedan deo preći u 2020. godinu. Projekat pristupne saobraćajnice preliminarno je procenjen na 670 miliona dinara. Realizovat će ga preduzeće Putevi Srbije, dok će opština snositi troškove pripremnih planova. Putevi Srbije obavit će i eksproprijaciju zemljišta. Duže 4 km i 700 metara od Tenka do Klatičeva gradit će se potpuno nova saobraćajnica, dok će za preostalih 4 km i 800 biti preuređena već postojeća trasa od ovog sela do petlje u Takovu. Putevi Srbije finansiraće i kružni tok kod Ideje na ulazu u grad sa 12 miliona dinara i rekonstrukciju deonice Srčanik-Šilopa i Ugrinovci sa 60 miliona dinara, kako bi domaći poljoprivrednici i investitori iz Rusije počeli ulaganja u hladnjače za otkup, nove zasade voća i vinove loze, dodao je Danas Kovačević. Imamo ozbiljne poljoprivredne proizvođače koji ulažu u taj kraj naše opštine, a da je infrastruktura, nažalost, devastirana. Želimo da popravkom infrastrukture omogućimo što brži razvoj tog kraja. Vi ćete imati od magistrale, kada se ova deonica završi, do Šilopaja svega možda i manje od 10 minuta automobilom da prođete. Opštinsko veće donelo je i rešenje o raspodeli novca za finansiranje medijskih projekata od javnog interesa. Nakon javnog poziva, koji će biti raspisan iduće sedmice, mediji će konkurisati za ukupno 3,5 miliona dinara. Danas usvojenim rešenjem podeljen je i budžetski novac za crkve na teritoriji Milanovca u iznosu od 2,5 miliona dinara.